Više od 600 osnovaca i 80 radnika Zaječarske škole Hajduk Veljko drugo polugodište moći će da pohađa u potpuno novim uslovima, jer je u ovoj zgradi bukvalno izmenjeno sve od prizemlja do krova. Na oko 3.500 kvadrata đaci će imati kabinetsku nastavu u savremena učila, kao i fizičko vaspitanje u sportskoj hali površine 1600 kvadrata, koju će koristiti i građani. Kao što vidite, mi smo već počeli i nameštaj da unosimo. Svakako ima ovde, to su oni fini radovi da se počisti, da se dezinfikuje, da se sve sredi, ali ja mislim da oni mogu da računaju sa početkom drugog polugođa da uđu. U ove objekte ugrađeni su najmoderniji materijali koji doprinose visokoj energetskoj efikasnosti. To će biti standard i za rekonstrukcije ostalih škola. Šta drugo reći sem jedan divan objekat, objekat koji će trajati sigurno generacijama i trudit ćemo se da sve škole, a nije ovo zadnja koja se radi, treba da krenemo u veliki posao, to je uređenje kompletno srednjoškolskog centra, mislimo da ćemo odraditi ovako kao što smo odradili ovu školu, da bude energetski efikasno u svakom smislu. Samo za rekonstrukciju školskog objekta Kancelarija za javno ulaganje izdvojila je blizu 250 miliona dinara sa PDV-om, a već naredne nedelje očekuje se dolazak nadležnih kako bi se ovaj školski kompleks zaokružio izgradnjom zatvorenog bazena koji će moći da koriste i đaci ostalih škola u Zaječaru.